pored prestola Božijeg s desne strane ili je u naručju očevom? Pitanje koje je nemoguće objasniti ako bi postojalo Sveto Trojstvo. Ako bi postojale tri osobe Božije, tri božanske osobe. Svakako za sve ovo imamo citate i možemo da shvatimo da je jedan Bog i da je taj Bog se objavio u telu i nazvao je to telo sinom, savršen čovjek bez greha koji je bio ispunjen i utelotvorenje Boga na zemlji. Naredna stvar koju bih želio da kažem, ko je podigao Isusa iz mrtvih? Da li je to Otac? U Efežanima 1.20 kaže Otac podiže iz mrtvih. Ili sam Isus kad je kazao da razborite ovaj hram i u tri dana ću ga sazidati i ovu crkvu. Ili Duh Sveti, kaže Duh koji je vaskrsao Isusa Hrista i on će vaskrsati vas u dan posljednji. Ko je vaskrsao Isusa Hrista iz mrtvih? Koja božanska osoba? I tako dalje, mogli bi još puno toga da se udubljujemo, ali sve to nam daje naznake da je jedan Bog i da se objavio u spasonosnom imenu, a to je ime Isus. Ime koje je dovoljno za spasenje. Danas, šta meni znači to ime Isus? Naš ugled je rana crkva i apostoli Hristovi i oni su krštavali isključivo u imenu Gospoda Isusa Hrista. Nijedan citat ne nalazimo za vreme apostola da su drugačije krštavali sem u imenu Gospoda Isusa Hrista. Nigde se ne spominje krštavanje u titulama, osobama ili kako li već. Samo isključivo u imenu Isusa. Prvi vernici su bili kršteni samo u imenu Isusa. Filip u Samariji kaže jer još ni na jednog ne beše došao nego behu samo kršteni u imenu Gospoda Isusa Hrista, govori se u izlivanju Svetoga Duha. Petar je došao u 10. glavi delima, kaže i zapovedim da se krste u ime Isusa Hrista, tada ga moliše da ostane kod njih nekoliko dana. Jedna